10.12. odluku o visini odobrenih sredstva za posebni program organizacije u oblasti sporta vezano za godišnju školu sporta i još neke druge odluke vezano za to. 12.1. izmjene i dopune odluke o pravu na naknadu tela troškova boravka. Primanje odnosne rashode i izdatke planirano i u ukupnom iznosu od 2 milijarde 200 miliona dinara. Ovom odlukom o prvom rebalansu dali smo predlog visine prihoda primanja rashoda izdataka zajedno sa sredstvima iz viška prihoda po završnom računu za 2022. godinu u iznosu od 2 milijarde 599 miliona, što je uvećanje budžeta od 18,15%. Razlozi za izmjenu i dopunu odluke budžeta grada Pirota za 2023. godinu jesu pre svega uključivanje prenetih sredstava iz prethodne godine, namenskih transfernih sredstava iz Republike Srbije, kao i donatorskih sredstava, tako da smo morali utvrditi i novi obim prihoda i rashoda. Ukupno ostvarenje višak prihoda po završnom računu za 2022. godinu iznosio je 332 miliona dinara. Određena sredstva iznosu od 1.300.000 trebamo vratiti u budžet Republike Srbije po završetku nekih projekata, takođe vratiti i donatorima neki manji iznos, tako da se ovim rebalansom raspoređuje iznos od 331 milion dinara. Na prihodnoj strani budžeta imamo uvećanje kod kapitalnih donacija od međunarodnih organizacija za iznos od 38 miliona i to za realizaciju projekta Mobikom promovima i inovativna cirkularnost za građanskih proizvoda i 3,2 miliona dinara za završetak realizacije projekta unapređenje društveno-kulturnog života lokalne zajednice Sajamski prostor. Također smo uvećali tekuće namenske transfere od Republike, to je transfer od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja za realizaciju projekta Pružimo ruku teže zapošljenim licima u iznosu od 2,5 miliona dinara. Za sada smo samo povećali prihode od penala u korist gradova za 4 miliona i 100, jer smo ih realno stvarno naplatili u periodu januar i februar i memorandumske stavke za refundaciju rashoda u iznosu 22 miliona. Tako da sa ovim uvećanjem prihodne strane, uvećanje budžeta iznosi 399 miliona dinara. Sve to je konstruirano u toj sceni koja se uticala i dalje vremena, ono što smo organizovali, smo prošle godine u saradnji sa Fakultetom gradske umetnosti i u saradnji sa Ministarstvom kulture i prvi festival kulturnih centara Srbije. Za rada javne biblioteke u okrugu za period od 2018. do 2021. godine. Zbog rekonstrukcije Doma vojske, svi kulturno-umetnički programi tokom prethodne godine dešavali su se u prostorima Galerije Čedomir Krstić. Bilo je 10 promocija knjiga, što zavičajnih autora, što autora sa strane. Objavljeno je 6 knjiga, proznih i poezijskih tekstova. U ovoj delatnosti je bila nova regulacija dvorišta arhiva u odnosu na malu scenu koja je vremena podignuta, tako da arhiv sada malo ograničeni što se tiče dvorišta. Postavljena je nova ograda sa kapijama zbog bezbednosti same zgrade. Drugi deo naših aktivnosti je bio usmeren na reparaciju depoa na spratu kako bismo oslobodili novi koristan prostor za prijem. Rashodi, znači u odnosu na planirane iznose 93,15%, a u odnosu na ostvareno prethodnoj godini čak 121,15%. U strukturi prihoda i primanja, odnosno rashoda, najveće izdvajanja su za zarade zaposlenih, za kapitalna ulaganja, kao i za stalne troškove i za materijal za rad, materijala za rad.